Bog je trojedini, tri ličnosti, a jedan Bog. Bog Otac, Bog Sin, odnosno Reč, i Bog Sveti Duh. Bog Otac je Svetim Duhom začeo ženu Mariju. Ono što je začelo, to je čovek Isus Hrist. U telu tog čoveka je se očitala jedna od tri božanske ličnosti i to je bio Bog Sin, odnosno Reč. Bog Sin, pored svoje božanske prirode, preuzima i ljudsku prirodu, tako da je Isus Hrist 100% Bog i 100% čovek, Bog koji se očitao u telu. Isus Hrist kao čovek je imao zemaljsku majku Mariju i nebeskog Oca, Boga Oca. Zato što mu je Bog Otac bio Otac, on ga je začeo. Čovek Isus Hrist je doslovno bio Sin Božiji sa titulom jedinorodni, jer je to bio jedini čovek koga je Bog direktno začeo. Pored Isusa, Adam je bio Sin Božiji, samo on nosi titulu prvostvoreni prvi čovek koga je Bog stvorio. Za razliku od Hrista, u Adamu nije očitovan Bog, već ljudska duša poput naših. Bog u telu, Isus Hrist, je kao čovek držao Božje zapovesti, samim tim i petu zapovest poštovao je svoje roditelje, Mariju i Boga Oca. Isus Hrist nekada u Bibliji govori kao čovek, a nekada kao Bog. To jeretici ne razumeju, lepe se za stihove kada Isus govori kao čovek i ignorišu kada govori kao Bog. Na primer, kada Isus kaže Otac je veći od mene, govori kao čovek, a kada kaže ja i Otac jedno smo, govori kao Bog. Svako drugo tumačenje je kontradiktorno samo po sebi. Svaki čovek ima Boga, pa tako je imao i Isus Hrist kao čovek. Bog Otac mu je začećem postao i Bog i Otac, tako da pored zapovesti o poštovanju roditelja, bio je dužan kao i mi da drži i prvu zapovest kao čovek. Bog će preko čoveka Isusa Hrista vladati nad svim stvorenjima, a taj čovek je očitovano božanstvo u materiji, u stvorenju kao čovek. Nadam se da sam nekom pomogao. Milost vam i mir u ime Isusa Hrista. Amin.